Figarola, Banjol, San Giovanni, Montravo mali je dio rovinjskog arhipelaga koji čini više od 20 otoka, otočića i hridi. Zbog svoje povijesti posebno su zanimljivi Sveta Katarina i Sveti Andrija, poznati kao Crveni otok. Njega posredovanjem austrijskog nadvojvode Karla Stefana Habsburga 1890. kupuje tršćanski industrijalac, ujedno japanski konzul Georg Hiterot, željeći ondje stvoriti osobni raj na zemlji. S Vidikovca na Andriji počinjemo priču o 3 najveća otoka rovinjskog arhipelaga. To je Sveti Andrija, Sveta Katarina i Sveti Ivan, gdje su bili samostani. Na Svetom Andriji bio je najprije samostan benediktinaca, zatim samostan Franjevaca i oni su ovdje imali jedan prekrasan vrt sa puno različitog povrća, cvijeća, veliko gospodarstvo sa životinjama, a znamo još iz 15. stoljeća kad su putnici prelazili na putu za Jeruzalem da su znali stati ovdje jer su imali gostinjac gdje bi te putnike, gdje bi se brod privezao i putnici su tu mogli prespavati i pojesti nešto prije dugog puta. Uz Svetog Andriju Hiterot kupuje Maškin, Sturago, Sveti Ivan, Samer, Piruzi i postaje vlasnikom većeg dijela otočja. Tako s njegovog Svetog Andrije dalje vidimo Maškin, iza njega je Sveti Ivan San Giovanni, a u daljini Isola del Faro, kako zovu Rovinjci. Ako se okrenemo na ovu stranu, krećemo s ove strane je Magareće otok ili Isola dei Sameri, preko puta je Banjol, onda je Školo de Montravo i dalje pratimo kamenolom koji je također bio u vlasništvu obitelji Hiterot, cijelo područje Zlatnog rta ili Punta Corrente, da bi ovdje došli do Veliki i Mali Pirusi i 2 sestrice. Poklonik jedrenja i brodova, Hiterot posjeduje i batanu, tipičnu rovinjsku barku čiju je vrijednost prepoznao i UNESCO. Osim u ribolov, rovinježi njome odlaze na ležerna obiteljska druženja, ispisujući na obližnjim otocima vlastita sjećanja i zgode. One se i danas prepričavaju. Non che vuol farti scherzi, no? Dopo tutta la settimana non ti parli. No. Moja nonna, moja mamma, moj barba, tutti quanti andava là, faceva de minestra de pisciol, de tutto, il fuoco, i faceva. E dopo si giocava a carte, briscola, 3-7, la mora e chi che perdeva beveva quarti di acqua marina. Immaginate che bel che era. Non che voleria farlo, ogni tanto facciamo anche il fuoco con le gradelle. La sera la biela e il silzi pien da stile, gi pronti rimi e vile, li furcule il timon. Rovinjski otoci kriju i legendu o Cisi, svojevrsnoj Atlantidi. Ovaj akvatorij poznat je po jakim neverama i pijavicama, pa podmorje krije brojne brodolome iz svih povijesnih razdoblja. Velika i mala sestrica, Veliki i Mali Piruz, Montauro, Veštar. Rovinjski su otoci nekad imali maslinike i vinograde. Figarola i svoje ime primjerice duguje voćki, smokvi. Najveći među njima, poput Katarine, Andrije i Svetog Ivana, bili su naseljeni još u prapovijesti, a od 1968. cijeli je arhipelag zaštićen kao prirodni rezervat. Podmorje obiluje šekama, a ono otočića Banjol 3 podvodnim špiljama. Pravim izazovom za ronioce koje tamo čeka i brončani kip Svete Eufemije, zaštitnice grada. Adio mar, adio mar, adio, vijećo mio.
kameni lav sa Svetog Andrije još od doba Hiterota pogled upire u najpoznatiji otok Rovinjskog arhipelaga, u grad Rovinj. Iako mnogi ne znaju, najljepša gradska vizura zapadne obale Istre bila je otok, prije nego je 1763. spojena s kopnom i postala Rovinj kakav danas poznajemo.